Jezive scene dešavale su se u Beogradu. Sinoć na bulevaru Maršala Tolbuhina na Novom Beogradu tokom juluje, kada je jedan muškarac jedva izbegao fatalne povrede, desila se i jedna scena koja je šokirala apsolutno sve. Na društvenoj mreži Instagram, na profilu pod nazivom Moj Beograd, snimak sa nadzornih kamera pokazuje moment kada je muškarac prolazio pored jednog drveta, ne sluteći da bi to moglo i pasti. On je primetio opasnost i potrčao, samo nekoliko sekundi kasnije drvo je palo i na ulicu. Komentari po društvenim mrežama su: "Druže, slavi ovo kao drugi rođendan." Mnogi se krste. Komentari samo su se nizali na društvenim mrežama. Inače, oluja i nevreme pogodilo je Beograd. Oluja u Beogradu i ostalim gradovima u Srbiji ne janjava ni danas. A na društvenim mrežama šire se jezivi snimci oluje. Jednostavno, komentari po društvenim mrežama su zaista šarenoliki. Oluja ne prestaje u Beogradu. Ulice su poplavile, a snima koji je i pojavio se na društvenoj mreži Instagram na profilu pod nazivom Moj Beograd, navelo javnost da iskomentariše da se čuda dešavaju i da je ovaj mladić za dlaku izbegao tragediju. Komentari povodom ovog snimka samo su se nizali na društvenim mrežama. Na javnost se apeluje da budete izuzetno oprezni. Kada se pojavio ovaj snimak na društvenim mrežama, javnost je zaista iskomentarisala kakvo čudo se i dogodilo.